Sada kada smo na pola puta naše edukativne turneje, nalazimo se u Holandiji, u primorskom gradu Rotterdamu. Jako visok procenat Bošnjaka i generalno muslimana živi u ovom gradu. Imali smo prilike da uživamo u panorami grada sa Rotterdamske kule. Postoji par velikih džamija. U džematu smo održali predavanje bošnjačkoj omladini i prisustvovali omladinskom iftaru. Omladina u dijaspori se trudi da se organizira kroz mrežu mladih islamske zajednice i da ulože maksimalan napor u očuvanju svoje vjere i nacije. Generacija koja je došla u toku agresije i poslije agresije na Bosnu i Hercegovinu, već je došla nekako, dosta nije došlo oformljeno, školovano, već u bivšoj Jugoslaviji, ali su i ovdje završili dobre škole. Po nekim statistikama holandskim, ne našim, znači ne našim onaj, nego baš holandskim, statistički zavod Holandije kaže da su ljudi porijeklom iz Bosne i Hercegovine visoko obrazovani, prosječno, veći nam je prosjek nego kod Holanđana. Čak 40% ima univerzitetsko, odnosno fakultetsko obrazovanje u ovoj državi. Imam puno familije, znači svake godine se obilazi familija. Jezik smo naravno naučili u Holandiji. Bosanski, i to je baš lijepo da odiš na godišnji, da se možeš pričat na svom jeziku, kultura, hrana, naravno, neko ponašanje i prijatnost koja ima Bosna, tu opet kod Holanđana se ne može naći, ta toplina i to veselje neko. Mislim da je na dijelu jedna tiha asimilacija, koliko mi to ne htjeli priznat, ali Boga mi, crno nam se piše po tom pitanju. To je moje lično mišljenje. Jer mnogo. Mnogo. Naši običaj, naša kultura, naše sve, može se reći s našim riječima. Da vam da Bog dragi sačuva bošnjačku omladinu u dijaspori, nastavljamo put Haga i Amsterdama.